Udruženje penzionera grada Valjevo je ove godine odlučilo se da podelom paketa humanitarne pomoći izađe u susret najstarijim sugrađenima. Iako su kako ističu svjesni da je oko 260.000 dinara koliko je izdvojeno nedovoljno, naročito ako se zna da u gradu živi više od 22.000 penzionera, nadaju se da će pomoći onim najugroženijima. U paketu se nalaze namirnice i sredstva za higijenu koliko ćemo i podeliti našim sugrađanima. Da li je to najsrećnije rešenje? Pa svakako da da nije teško je to podeliti a da svi budu zadovoljni pokušali smo da podelimo najugroženijim penzionerima a to su bolesni slabopokretni oni koji žive sami i drugi U cilju da se spreči svaka eventualna zloupotreba prema najugroženijima, Izvršni odbor udruženja na svojoj sednici, koja je održana 4.11.2019. godine, formirao je komisiju na nivou udruženja, koja ima zadatak da proprati, a prema potrebi i distribuira pakete korisnicima. Podela paketa za korisnike koji živi u gradu se u najvećem delu vrši u prostorijama udruženja, a prilikom preuzimanja neophodno je poneti ličnu kartu i penzionni ček ili se izjasniti o iznosu primanja. Mesne organizacije penzionera kao najodgovorniji nosioci podele su u obavezi da sačine spisak najugroženijih korisnika penzija i da isti blagovremeno dostave udruženju radi podele paketa. Svakom korisniku koji je sprečen usled bolesti i izlaganju većim troškovima, pa ne može da dođe u udruženje da preuzme paket, paket će biti odnet na kućnu adresu i uručen uz potpis. Paket može preuzeti neko drugi, na prijem član porodice koga pošalje korisnik uz njegovu ličnu kartu i svoj ručni potpis ako je tako lakše korisniku penzije. Za korisnike penzija na seoskim područjima paketi će biti uručeni u sedištu njihovih mesnih organizacija od strane komisije koja je formirana na nivou mesne organizacije i komisije na nivou udruženja, također uz potpis korisnika. Iz udruženja su pozvali korisnike penzija da se obrate predstavnicima svojih mjesnih organizacija koji će u saranji sa komisijom odlučiti da li će dobiti paket, izrazevši nadu da će pomoć u narednim godinama biti i veća.